Ako postoji dio tijela koji ljudi potpuno uzmu zdravo za gotovo, to je onda, brate, kičma. Ta čudesna konstrukcija od kostiju, diskova, ligamenata i mišića koja vas drži uspravni. Omogućava da hodate, sagnete se, okrenete glavu, podignete dijete, potrčite za autobusom i čak sjedite dok gledate ovaj video. I dok većina ljudi vjeruje da se kičma pokvari od nekog velikog dramatičnog događaja, tipa nosili ste frižider na 5. sprat ili vas je pogodio meteor. Stvarnost je mnogo dosadnija i mnogo opasnija. Kičma se najčešće uništava polako, dosadno i sistemski. Milimetar po milimetar. Navika po navika. I to je ono što je fascinantno. Najveći neprijatelj kičme danas nisu teški fizički poslovi, nego moderni način života. Telefon, stolica, laptop, auto, jastuk. Drugim riječima, civilizacija. Kičmeni stub je jedna od najgenijalnijih biomehaničkih struktura u prirodi. Sastoji se od 33 pršljena, složena jedan na drugi kao savršeno projektovana kula. Između njih se nalaze diskovi, mali želatinasti amortizeri koji služe da rasporede pritisak i omoguće fleksibilnost. Kada hodate, skačete ili nosite teret, ti diskovi raspoređuju silu i štite živce koji prolaze kroz kičmeni kanal. Bez njih biste se kretali kao drvena lutka. Ali postoji jedan mali problem. Diskovi vole pokret, vole promjenu pritiska, vole hodanje, istezanje i kretanje. I to smo već pričali. Ono što ne vole je statika. A savremeni čovjek provede između 6 i 10 sati dnevno u statičnim pozama, koje su biomehanički katastrofalne. Zato ćemo danas pričati o 10 navika koje polako uništavaju kičmu. Ne zato što ja volim da dramim, nego zato što su to stvari koje ortopedi, fizioterapeuti i biomehaničari proučavaju već decenijama. I dobra vijest je da su sve te navike popravljive. Loša vijest je da ih skoro svi rade svaki dan. Prva navika. Gledanje u telefon kao da u njemu piše rješenje smisla života. Pa u nekima i piše, ali obećavaju. Prosječna ljudska glava teži između 4 i 6 kg. Kada stojite uspravno, ta težina pada ravnomjerno na vratnu kičmu, ali kada spustite glavu naprijed, kao što svi radimo dok gledamo telefon, fizika počinje da radi protiv vas. Već na nagibu od 30 stepeni opterećenje na vratnu kičmu skače na oko 18 kg. Na 60 stepeni, što je pozicija većine ljudi dok scrolluju, pritisak može dostići i 25 do 30 kg. Drugim riječima, svaki put kada gledate u telefon, vaša vratna kičma ima osjećaj kao da joj je neko okačio srednje veliko dijete oko vrata. Ovaj fenomen čak ima i ime u medicinskoj literaturi. Zove se text neck, tako kažu Ameri. A mi ćemo reći scrollajući vrat. Pojam koji opisuje hronično naprezanje vratnih pršljenova zbog konstantnog gledanja u telefon. Posljedice su bol u vratu, ukočenost, glavobolje, pa čak i trnjenje ruku jer živci koji izlaze iz vratnog dijela kičme počinju da se iritiraju. Drugim riječima, telefon vam možda ne uništava oči koliko vam uništava vrat. Druga navika. Sjedenje pogrbljeno kao da vas je neko isključio iz struje. Evo sješću. Kičma prirodno ima oblik blagog slova S. Taj oblik nije estetska odluka prirode, nego savršeno dizajnirani sistem za raspodjelu opterećenja. Kada sjednete pogrbljeno, taj oblik nestaje. Gornji dio leđa se savija naprijed, ramena padaju, a diskovi u donjem dijelu kičme dobijaju mnogo veći pritisak nego što bi trebali. Istraživanja pokazuju da je pritisak na lumbalne diskove dok sjedite pogrbljeni veći nego dok stojite. A najgore od svega je što ljudi u toj poziciji ostaju satima. Kancelarija, auto, kauč, telefon i evo recepta za ono što ortopedi nazivaju degenerativne promjene kičme. Treća navika. Laptop koji je dizajniran protiv vaše kičme. Laptop je sjajan izum, prenosiv, praktičan i omogućava vam da radite bilo gdje. Ali ima jednu ogromnu manu. Ekran i tastatura su spojeni. To znači da je ekran uvijek prenisko i kada je ekran prenisko, glava ide dole. Kada glava ide dole, vrat se savija. Kad se vrat savija, pritisak raste. Ako radite na laptopu satima bez podizanja ekrana, vaša kičma radi nešto što biomehaničari zovu statičko opterećenje.
to znači da mišići vrata moraju konstantno držati glavu u neprirodnom položaju. Oni to zovu tako, a mi ćemo to nazvati katastrofa. A mišići ne vole statiku, oni vole pokret. Kad su satima u istom položaju, počinju da se zamaraju i šalju signal mozgu u obliku bola. 4. navika. Sjedenje bez pauze. Diskovi u kičmi su posebni. Oni nemaju klasične krvne sudove kao većina tkiva u tijelu. Umjesto toga, hranljive materije dobijaju difuzijom, procesom koji zavisi od promjene pritiska u diskovima. Kada hodate ili se pomjerate, disk se naizmjenično sabija i širi. To omogućava da hranljive materije ulaze i izlaze iz njega. Pa ubrzo sam, zašto sam to već pričao u prošlom videu. Kada sjedite nepomično satima, taj proces se smanjuje. Disk ostaje sabijen i metabolička razmjena je slabija. Zato ortopedi i fizioterapeuti stalno ponavljaju istu dosadnu rečenicu. Ustani svakih 30 do 40 minuta i pomjeri se. Idi u WC, idi popi vode, idi nešto idi. Nije to motivacioni citat sa Instagrama. To je biologija. 5. navika. Jastuk koji vam svake noći krivi vrat. Ljudi često misle da je spavanje vrijeme kada se tijelo odmara i ništa se ne dešava. Ali kičma provede 6 do 8 sati u jednoj poziciji. Ako je ta pozicija loša, to je 6 do 8 sati konstantnog stresa. Ako je jastuk previsok, vrat je savijen naprijed cijelu noć. Ako je prenizak, vrat pada nazad. Idealno je da vrat i kičma budu u liniji kao kada stojite uspravno. Drugim riječima, jastuk nije dekoracija za krevet, nego ortopedski alat, bukvalno. I tu dolazimo do zanimljive ironije modernog života. Ljudi su spremni da potroše 1000 eura na telefon, televizor i auto. Ali kad treba kupiti dobar madrac i jastuk, odjednom postanu ekonomisti. Moja bivša jednom rekla da je kupovina ortopedskog madraca bacanje para. Danas kad je vidim kako sjedi savijena nad telefonom kao znak pitanja, shvatim da madrac možda i nije bio najgora investicija koju sam napravio u životu. 6. navika. Spavanje na stomaku. Ako postoji položaj koji ortopedi i fizioterapeuti gotovo jednostavno ne vole, to je spavanje na stomaku. Razlog je jednostavan. Da biste disali, glava mora biti okrenuta u jednu stranu. I tako ostaje satima. Zamislite da sada sjedite i držite glavu okrenutu desno 2 sata bez prestanka. Poslije 20 minuta vrat bi počeo da protestuje. Poslije sat vremena biste već tražili masažu. Poslije 2 sata biste vjerovatno zvali ortopeda. Mene već dosadilo. Ali, kada spavamo na stomaku, upravo to radimo svake noći. Vratna kičma ostaje u rotaciji. Ligamenti su istegnuti. Mišići jedne strane rade više nego druge, a diskovi dobijaju neprirodan pritisak. Dugoročno to može dovesti do hronične ukočenosti vrata, glavobolja i iritacije živaca koji izlaze iz vratnog dijela kičme. Zato većina stručnjaka preporučuje spavanje na boku ili na leđima. A šta ako spavam na leđima i ako hrčim? A? Šta ćemo sa tim? To ti je zato što ti je nos ogroman i zato što ti disanje ne valja. To su položaji u kojima kičma može ostati u prirodnoj liniji. Drugim riječima, spavanje na stomaku možda izgleda udobno, ali za vrat je to kao da ga svake noći pošaljete na noćnu smjenu u rudnik. 7. navika. Podizanje tereta savijenim leđima. Ovo je vjerovatno jedna od najčešćih grešaka koje ljudi pravi. I to ne rade samo u teretani, nego i u svakodnevnom životu. Podignete kesu iz prodavnice, gajbu piva, dijete, torbu i instinktivno se sagnete iz kičme. Problem je što je donji dio kičme lumbalni segment, mjesto gdje se najčešće dešavaju hernije diska. Disk između pršljenova ima spoljašnji čvrsti prsten i unutrašnje želatinozno jezgro. Kada se sagnete iz kičme i podignete težinu, pritisak gura to jezgro prema zadnjem dijelu diska. Ako se to ponavlja godinama, prsten može oslabiti i dio diska može početi da se izbočuje ili čak da pukne. To je ono što ljudi popularno zovu diskus hernija. Zato se u fizioterapiji i sportu stalno ponavlja jedno pravilo. Teret se podiže iz nogu, a ne iz leđa. Znači, čučneš, ne mogu sad ovdje čučati,
Čučneš, uspravnan si i podigneš teret. I to je to. Malo te boli noge. Aha, a šta ćemo s nogama? Pa moraš ići u teretanu. Koljena se savijaju, leđa ostaju ravna, a snaga dolazi iz kukova i nogu. A šta ako nemam snage u kukovima i nogama? Moraš ojačati noge i kukove. Marš tamo. Nije to poza za fotografiju u teretani. To je mehanika koja štiti diskove. 8. navika. Torba na jednom ramenu. Ovo izgleda bezazleno, ali tijelo ne voli neravnotežu. Kada stalno nosite torbu na jednom ramenu, težina vuče jednu stranu tijela prema dole. Mišići sa te strane moraju da rade više da bi stabilizovali ramen i pojas, dok druga strana pokušava da kompenzuje. Rezultat je mala, ali konstantna asimetrija. Ramena više nisu ravni. Mišići jedne strane postaju zategnuti, a druge oslabljeni. Ako se to ponavlja mjesecima i godinama, da žene, čule ste me žene, i vi klinci što nosite ono kao fora, ruksak, kičma počinje da pravi mikrokorekcije kako bi održala ravnotežu. I upravo te male korekcije često postanu početak hroničnih bolova u vratu i gornjem dijelu leđa. Zato fizioterapeuti savjetuju jednostavno rješenje. Ruksak ili barem mijenjanje strane na kojoj nosite torbu. 9. navika. Slab stomak i slabi leđni mišići. Kičma nije napravljena da sama nosi sav teret tijela. Ona ima pomoćnike, mišiće, trbušni mišići. Duboki stabilizatori i mišići donjeg dijela leđa funkcionišu kao prirodni korzet koji drži pršljenove stabilnim. Kada su ti mišići jaki, kičma ima stabilnu podršku. Kada su slabi, sav pritisak pada na ligamente i diskove. Zato ljudi koji se ne kreću, koji provode dane sjedeći i koji nikad ne aktiviraju te mišiće, često razvijaju hronične bolove u donjem dijelu leđa. I zanimljivo je da rješenje nije komplikovano. Dobro, nekima možda i jest. Hodanje, plivanje, vježbe za stabilizaciju trupa i osnovne vježbe snage. Kičma ne traži luksuznu teretanu, traži samo da se tijelo povremeno pokrene. Last but not least. Pomogu engleskog malo, šta? 10. navika. Duga vožnja autom bez pauze. Automobil je jedna od najvećih čuda modernog života, ali za kičmu je često mala komora za mučenje. Sjedište drži tijelo u statičnoj poziciji. Vibracije sa puta stalno prolaze kroz kičmu, a donji dio leđa nosi najveći dio opterećenja. Zato profesionalni vozači, taksisti, vozači kamiona i autobusa imaju mnogo veću stopu problema sa lumbalnim bolom. Kada sjedite satima u autu, diskovi su stalno pod pritiskom. Bez promjene položaja i bez kretanja, mišići se zamaraju, a ligamenti počinju da nose teret koji ne bi trebali. Zato stručnjaci savjetuju da se na dužim putovanjima pravi pauza svakih sat vremena. Malo hodanja, malo istezanja, kičma dobije priliku da se resetuje. Sad dolazimo do jedne zanimljive istine. Većina ljudi misli da kičmu uništi jedna velika povreda. Neki spektakularan trenutak. Nešto pukne, presječe vas, boli i to je to. Ali u stvarnosti kičma se najčešće uništava mnogo dosadnije. Navikama, malim, svakodnevnim greškama koje se ponavljaju godinama. Telefon koji gledate satima. Stolica u kojoj sjedite pogrbljeni, jastuk na kojem spavate, teret koji podižete pogrešno. To su male stvari, ali kičma ih pamti. I zato kad ljudi kažu onu čuvenu rečenicu ništa nisam radio, samo me odjednom presjeklo. Ortopedi obično samo klimnu glavom, jer kičma rijetko kad eksplodira iz vedra neba. Ona samo jednog dana odluči da više ne želi da toleriše sve ono što smo joj radili godinama. Ti se sad podigni sa tog telefona. Idi malo prošetaj. Ali čekaj, nemoj odmah. Prvo zaprati kanal. Lajkuj i podijeli ovo sa ostalim beskičmenjacima.